Iako svako parkiralište u gradu ima rezervisana mesta za osobe sa invaliditetom, često se dešava da se neko bez dozvole parkira i time zauzme mesto onome kome je potrebno. To, nažalost, jeste dosta čest slučaj. To su posebno ugrožene osobe sa invaliditetom, jer se neretko dešava da ta mesta budu zauzeta. Parking služba, generalno kada pričamo, u proseku interveniše negde oko 30 puta dnevno, mada je broj prekršaja, nažalost, zna da bude dosta veći. Ali to koliko je PAUK služba efikasna ne zavisi isključivo od parking servisa, budući da nijedno nepropisno parkirano vozilo ne može biti uklonjeno dok za to mi ne dobijemo nalog od nadležnog organa. U tom smislu mi sarađujemo sa saobraćajnom policijom, saobraćajnom i komunalnom inspekcijom, znači koja najpre mora da utvrdi prekršaj, a zatim izda nalog nama da uklonimo nepropisno parkirano vozilo. Parking servis sarađuje sa saobraćajnom policijom i saobraćajnom i komunalnom inspekcijom, koja mora da utvrdi prekršaj i izda nalog za uklanjanje vozila. Oko 3/4 prekršaja sankcioniše saobraćajna policija. To su najčešće prekršaji nepropisnog parkiranja na trotoarima, čest slučaj u centralnim delovima, na pešačkim prelazima, centar, bulevari i, kao što sam rekla, već za uzimanje mesta osobama sa invaliditetom. Ostali prekršaji su uglavnom sankcionisani od strane komunalne inspekcije, također čest slučaj parkiranja na zelenim površinama, što se dešava vrlo često, građani već sami znaju, oko pijaca, na keju, na štrandu i okolini fakulteta. Kazne nisu male, pa razmišljajte unapred. Visina zavisi od mase vozila i površine sa koje se ono uklanja, a kreće se od 6 do i preko 20.000 dinara.